Mehanizam prikazan na slici. Mehanizam prikazan na slici. Sačinjavaju poluge OA, AB, trougaona ploča CBD, poluga DE i klizač E, pri čemu su svi elementi zglobno povezani. Hvala. Ako je poznato da se poluga OA obrće konstantnom ugaonom brzinom, omega nula jednako konstanti, odrediti brzinu i ubrzanje klizača E u položaju mehanizma prikazanom na slici. Poznate su dužine evo, znači zadatih dužina, a mehanizam izgleda ovako. Dobro.
Znači ovako, imamo mehanizam, znači sačinjen od poluge OA, poluge AB, jedne trougaone ploče, ponovo poluge DE koja na svom kraju nosi jedan klizač, zakrivljen tako da se kreće po ovoj krivolinijskoj putanji. Pogonski član našeg mehanizma je ova poluga OA koja se obrće zadatom ugaonom brzinom konstantnog intenziteta. Naš zadatak je da za ovo zadato kretanje pogonskog člana odredimo koliko će brzinu i ubrzanje imati tačka E upravo u položaju mehanizma koji pokazuje skica. Znači, za ovaj položaj mehanizma, kad je poluga OA u vertikalnom položaju, poluga AB pod pravim uglom u odnosu na polugu OA, trougaona ploča također takva da ovdje imamo, jeli, u odnosu na vertikalu, pravi ugao, a poluga DE pod uglom od 45 stepeni također u odnosu na ovu horizontalu. Najprije, znači, ovakvim zadacima trebamo da razjasnimo koje kretanje izvodi svaki od članova ovog našeg mehanizma. Pa hajmo ovako redom. Poluga OA, znači ova ovdje, očigledno predstavlja kruto tijelo koje vrši rotaciju oko nepokretne ose koja prolazi kroz tačku O. Znači, rotacija oko nepokretne ose. Sljedeća poluga AB će se kretati u ravni ovog našeg crteža pri obrtanju poluge OA i upravo kretanje poluge AB predstavlja ravno kretanje krutog tijela. Znači, ravno kretanje ove poluge. Onda imamo trougaonu ploču CBD. Ako sad posmatramo ploču i ovu njenu vezu u tački C, ploča predstavlja kruto tijelo koje vrši rotaciju oko ose koja prolazi kroz tačku C. Znači, rotacija oko ose kroz tačku C. Kod poluge OA, očigledno da je osa kroz tačku O. Poluga DE, također, vrši ravno kretanje, znači obrtanje ploče. Ova poluga se dovodi u kretanje u ravni crteža, znači ravno kretanje. I klizač E, možemo ga posmatrati kao materijalnu, odnosno kao tačku koja vrši krivolinijsko kretanje po ovom dijelu kružne putanje poluprečnika R. Znači, kretanje tačke po kružnoj putanji. Evo, znači, za početak razjasnili koje svako od ovih tijela izvodi kretanje. Pa ćemo poći najprije, znači, sa definisanjem brzina. Generalno pristup nam je takav u ovim zadacima iz ravnog kretanja da najprije analiziramo brzine, pa kad uspostavimo i definišemo brzine svih tačaka, relevantnih tačaka ovog našeg mehanizma i pripadajuće ugaone brzine, onda prelazimo na računanje ubrzanja. Pa hajmo sa ovim ovdje pogonskim članom. Znači, uvijek polazimo od ovog pogonskog člana i možemo odrediti za ovaj naš pogonski član koliku brzinu ima tačka A. Znači, brzina tačke A, tijelo izvodi, znači, rotaciju oko nepokretne ose, neće ništa drugo biti nego rastojanje tačke A od obrtne ose množeno ugaonom brzinom. U našem slučaju R omega nula. I evo vektora brzine. Vektor brzine tačke A koji je upravo okomica na pravac OA, ako uzmemo obzir da tačka A opisuje, jeli, dio kružne putanje, pa je ova brzina tangenta na datu kružnicu.
Pa sljedeća tačka koja nam treba je ova ovdje tačka B. Ako tačku B gledamo kao tačku štapa AB, ne možemo Bog zna šta da zaključimo, jer za ravno kretanje brzina tačke B bi bila zbir, vektorski zbir brzine tačke A i one obrtne brzine tačke B oko tačke A. Ali tačka B pripada i ovoj trougaonoj ploči koja se obrće oko ose kroz tačku C, hajmo naznačiti nekom ugaonom brzinom omega P, u smislu omega ploče, ali da tako naznačimo. Pa s obzirom da je obrtna osa za ploču kroz tačku C, očigledno da će brzina tačke B kao vektor biti okomita na ovaj pravac koji je spaja sa obrtnom osom. Znači, brzina tačke B je ovaj ovdje vektor. Možemo napisati da će intenzitet brzine tačke B biti proizvod iz rastojanja tačke B od obrtne ose i ove ugaone brzine obrtanja ploče. I da naglasimo da ovaj izraz važi ako tačku B posmatramo kao tačka B kao tačka ploče, a kako smo rekli da je ploča BCD. A s druge strane, tačka B pripada i ovom našem štapu AB koji izvodi ravno kretanje, što znači da za štap AB važi, recimo, teorema o projekcijama brzina. Rekli smo da ćemo primjenjivati teorema o projekcijama brzina. Ili za štap B možemo pronaći gdje se nalazi trenutni pol brzina, pa upravo iz pozicije trenutnog pola brzina odmah da možemo naći kolika je ugaona brzina ravno kretanja ovog štapa. Pa hajmo recimo upravo to da uradimo, da nađemo gdje se nalazi trenutni pol brzina štapa ili poluge AB ako znamo brzine dvije tačke tog našeg krutog tijela. Šta smo rekli da radimo? Vučemo okomice ili normale na pravce vektora brzina. Okomica na pravac vektora brzine tačke A je ovaj ovdje pravac. Okomica ovdje definitivno neće biti pomoći, jel? Čak i sa ovim novim brisačem. Nažalost, to će danas tako da izgleda, ali nema veze. Znači, vučemo okomicu na pravac brzine tačke B. Očigledno da je to ovaj pravac BC kojeg samo trebamo da produžimo. I pogledajmo gdje nam se sjeku ova naša dva pravca. Znači, upravo u tački koja predstavlja trenutni pol brzina za polugu AB. S obzirom na ugao 45 stepeni, znači ovdje nam je 45, ovdje također ugao 45 stepeni, pravi ugao. Očigledno je li tako da mi imamo jedan jednakokraki trougao sa ovom dužinom 2R, imat ćemo i od tačke O do PV, R plus R, jel, tako da ova ukupna dužina APV bude 2R. I sad kažemo da ravno kretanje poluge AB možemo predstaviti rotacijom oko pola brzina ugaonom brzinom, evo naznačit ćemo je kao omega AB, znači ugaona brzina ravnog kretanja štapa AB. Sad, brzinu tačke B možemo iskazati proizvodom rastojanja tačke B od pola brzina i ugaone brzine ravno kretanja ovog štapa. A
kako ćemo odrediti ovu ugaonu brzinu, omega A, B, sad možemo da odredimo iz šta nam je poznato. Brzina tačke A, je li tako? Jer brzinu tačke A, ako tačku A sad posmatramo kao tačku štapa A, B, također možemo odrediti u funkciji rastojanja od pola i ugaone brzine ravnog kretanja ovog našeg štapa. Znači, brzinu tačke A znamo, tačku A također posmatramo kao tačku štapa, iskazujemo njenu brzinu na ovaj način, pa je li tako definitivno ugaona brzina količnik iz 2r, odnosno r omega 0, kroz 2r kao rastojanje tačke A od pola i dobijemo da je za prikazani položaj mehanizma ugaona brzina ravno kretanja ovih omega 0 polovina. Tako da će brzina tačke B biti rastojanje tačke B od pola. Koliko će biti sad rastojanje tačke B od pola? 2r, jel tako? 2r, hipotenuza trougla. Nije baš kod mene to zbog ove dužine, ali izašao idealan pravac, ali podrazumijeva se da je u pitanju pravac. 2r, jel tako, korijena iz 2. 2r korijena iz 2, množimo ugaonom brzinom, omega 0 polovina i evo brzine tačke B. R korijena iz 2, omega 0 polovina. Šta sad možemo da odredimo kad znamo kolika je brzina tačke B? Vratimo se na ovaj ovdje izraz gdje smo naveli brzinu tačke B posmatrajući je kao tačku ploče. Sad definitivno je li tako možemo da odredimo i ovu ugaonu brzinu rotacije ploče. Znači ugaona brzina rotacije ploče odredimo je znači iz intenziteta brzine tačke B. Tako da je rastojanje BC, očigledno je li tako sad za ovaj ovdje pravougli trougao, sa, odnosno čak i jednako kraki, sa uglom od 45 stepeni, ovo R korijena iz 2. I vidimo da je ova naša ugaona brzina ploče za zadati položaj mehanizma također omega 0. I sad kad znamo i ugaonu brzinu ploče, možemo u nastavku odrediti kolika je brzina tačke D. Znači sad nam treba brzina tačke D kako bi prešli na štap D i konačno je li tako klizač E. Pa kolika će biti brzina tačke D ako tačku D također posmatramo kao tačku ove trougaone ploče? Kruto tijelo rotira ugaonom brzinom, brzina tačke krutog tijela, rastojanje od obrtne ose množeno ugaonom brzinom. Znači DC puta omega P i hajmo i ovdje da zabilježimo tačka D kao tačka ploče BCD. Ovdje vam nisam napisala, vratit ću se na ovu brzinu VB, pa da zabilježimo da smo ovdje brzinu VB gledali, odnosno tačku B gledali, tačka B kao tačka poluge AB. Znači zajednička tačka za polugu i za ploču, zglobna veza, jedinstvena brzina, bez obzira da li tačku B posmatramo kao tačku jednog ili drugog člana. Dobro, idemo na tačku D. Kakav će nam biti vektor brzine najprije da vidimo? Spojimo tačku s obrtnom osom i okovica na taj pravac definiše, evo, znači okovica na pravac CD definiše vektor brzine tačke D.
a intenzitet će biti R puta omega 0, s obzirom da smo ugaonu brzinu omega p dobili da je također omega 0. Znači R omega 0. I konačno, sa tačke D idemo na tačku E, pa najprije da kažemo, kao što smo imali napisano, je li da je tačka E tačka i klizača koji se kreće po ovoj krivolinijskoj putanji. I upravo ta krivolinijska putanja sa centrom krivine u tački O1 određuje i pravac vektora brzine. Znači, znamo da će brzina biti tangenta na ovu kružnu putanju, a ta tangenta nije ništa drugo nego okomica na pravac DO1. I evo i brzine tačke E. Hajde da kažemo, vektor brzine tačke E, tačnije pravac vektora odredili, znači pravac određen tangentom na kružnu putanju tačke ili klizača E, kako god da kažem. Znači, pravac je određen tangentom na kružnu putanju tačke E. Dobro. A sad, da bi odredili intenzitet brzine tačke E, tačku E hajmo posmatrati kao tačku ove poluge DE koja vrši ravno kretanje. Pa možemo reći, odnosno i za ovu polugu, je li možemo primijeniti opet ili teoremu o projekcijama brzina ili pronaći za nju gdje se nalazi trenutni pol brzina. Pa hajmo tražiti, je li, trenutni pol brzina koji nam je uvijek bolji izbor jer preko pola brzina automatski definišemo i ugaonu brzinu ravnog kretanja. Znači, okomica na pravac brzine tačke D je ova ovdje, okomica na pravac brzine tačke E je ova ovdje, evo ove dvije okomice, sjeku se u polu brzina poluge DE i sad kažemo možemo shvatiti ovo ravno kretanje kao rotaciju oko pola ugaonom brzinom DE. Ugaona brzina ravno kretanja poluge označena sa omega DE. Pa su sad ove naše brzine sljedeće. Znači, brzina tačke E će biti čemu jednaka? Rastojanje tačke E od pola, EPV, rekli smo pol smo označili sa DE, množimo sa ugaonom brzinom ravnog kretanja poluge. I opet konstatujemo, jel tako, ne znamo baš u ovom koraku kolika nam je ova ugaona brzina, ali je možemo odrediti iz brzine tačke D. Znači, iz brzine tačke D, koju već znamo, jer smo tačku D definisali kao tačku ploče. Znači, hajmo sad tačku D posmatrati kao tačku ove poluge, pa i njena brzina DPV puta ova ugaona brzina. Znači, DPV ploče, odnosno poluge, puta omega DE. Hajde da stavimo ovako. Tačka D kao tačka poluge DE. A s druge strane, rekli smo da je brzina tačke D prethodno određena, je li tako, ovim izrazom, DC omega P ili R omega 0, što smo dobili gledajući tačku D kao tačku ploče. D, da kažemo, na ploči BCD. I sad je odavde, je li tako, očigledno da će ova ugaona brzina omega DE biti R omega 0 kroz ovo rastojanje, a rastojanje nam je koliko? Ako je tako ovo DE R korijena iz 2, ova dva rastojanja su R i R. Znači imamo kroz R i ovdje ugaona brzina također omega 0. Ugaona brzina poluge
I sad, evo i brzine tačke E, rastojanje tačke E od pola, dužina R, ugaona brzina omega 0 i evo definisane brzine tačke E. Šta još ovdje možemo da uradimo? A moramo to da uradimo jer će nam trebati sad za drugi dio zadatka kad pređemo na računanje ubrzanja za ovu ovdje našu tačku. Treba nam naime ugaona brzina kojom se tačka E kreće po kružnoj putanji, odnosno kojom obilazi oko ovog centra O1 zakrivljenosti ove kružne putanje. Pa hajde to shvatiti kao da ovdje u stvari imamo također jednu polugu, da to malo vizualizirate, kojom praktično držimo ovaj klizač na način da onda ta poluga rotira oko ove ose O1 sa smjerom koji odgovara brzini tačke E. Znači, ovo će biti ugaona brzina obrtanja klizača oko tačke O1. Što znači da brzinu tačke E možemo iskazati i u funkciji te ugaone brzine. Pa evo, ako gledate skicu, kolika će biti znači brzina klizača, upravo to rastojanje od obrtne, jel tako, ove ose kroz tačku 1 puta ugaona brzina. Hajmo napisati O1E, znači duž O1E puta omega k, pri čemu ova naša duž je upravo ovaj zadati, jel tako, poluprečnik zakrivljenosti, znamo koliki je. A ono što hoćemo da izračunamo je sad ova ugaona brzina omega k, koja je količnik iz brzine tačke E, znači ovih r omega 0, kroz dužina također R i evo dobijamo za zadati položaj mehanizma i ova ugaona brzina klizača je također omega 0. Dobro, ajde sada izbacimo ove vrijednosti koje će nam trebati za drugi dio zadatka. Znači omega AB imali smo da nam je omega 0 polovina, pa nam je trebala ugaona brzina ploče, a ugaonu brzinu ploče smo dobili da je, evo je ovdje omega 0, trebala nam je ugaona brzina poluge DE, također omega 0, trebala nam je ova ugaona brzina klizača i ona nam je omega 0, uz konstataciju da ono što je zadatak tražio, a to je brzina, jel tako, klizača E, iznosi za zadati položaj mehanizma R omega 0. I hajde sad prije no što pređemo na drugi dio zadatka, znači na definisanje ubrzanja, da primijetite sljedeće. Svaki od članova ovog našeg mehanizma koji izvodi ravno kretanje ima svoj pripadajući trenutni pol brzina. Poluga AB vrši ravno kretanje i za ovaj položaj mehanizma pol brzina smo pokazali gdje se nalazi. Poluga DE izvodi ravno kretanje i za polugu DE, za položaj mehanizma koji prikazuje skica, također smo odredili gdje se nalazi pol brzina poluge DE. Znači, da ne dođe do neke zabune, da imamo neki sad univerzalni pol brzina, je li za čitav mehanizam. Ne, svaki član, odnosno pojedinačni član koji izvodi ravno kretanje, ima svoj trenutni pol brzina. Položaj tog pola odgovara upravo ovoj poziciji mehanizma. Već u nekom narednom položaju, kad ova naša pogonska, da kažemo, poluga, pogonski element, malo obrne, jel, u desnu stranu, smjeru ugaone brzine, mehanizam zauzima potpuno drugi, jel tako, položaj. Brzine imaju drugačije pravce i onda su okomice na te nove brzine s drugačijim pravcima, također drugi pravci koji će se sjeći u nekoj drugoj tački. Znači, da znate da ovo što crtamo odgovara upravo ovom položaju mehanizma koji skica pokazuje. Naredni položaj, ovaj raspored polova više ne važi.
Zašto ovo naglašava? Jer se dešava, opet je li iskustvo progovara iz mene, kad pregledam radove, bilo kolokvijume, bilo pismene, da recimo student rješava polugu DE i u rješavanju ove ugaone brzine uzme recimo pol omega, ovaj pol koji se odnosi na polugu AB. Znači, nema nikakve veze poluga DE i njen pol brzina sa ovim ovdje polom. Da ne pravite takvu zabunu. Svaki element ima svoj pol brzina koji se uvijek može pronaći ako znamo brzine dvije tačke datog člana mehanizma. Znači, malo te dileme da razbijemo ili da razjasnimo. Je li imate vi neka pitanja uz ovaj dio zadatka? Ako je nešto ostalo nejasno, da to odmah rješavam. Ako nema, idemo na ubrzanja, pa pošto već ja ovdje imam previše ovih vektora nacrtanih, uvijek crtam novu sliku i vama preporučujem da imate novu, da se ne izgubite u šumi ovih oznaka. Isti mehanizam, isti položaj. Samo da sad možemo preći na definisanje ubrzanja. Idemo redom, istim redoslijedom kao što smo i za brzine radili. Znači, pogonski član, prva naša tačka je tačka A, čiju brzinu možemo da, odnosno čiju ubrzanje možemo da odredimo. I opet, evo ovako malo da naglasimo da tačka A pri rotaciji poluge će opisivati, jel tako, dio pružne putanje. Krivolinijsko kretanje tačke i samim tim znamo da će ubrzanje tačke A biti sačinjeno, jeli, od dvije komponente, tangencijalne i normalne komponente. Znači, imamo da je ubrzanje tačke A zbir, vektorski zbir tangencijalne i normalne komponente, pri čemu je intenzitet jedne i druge određen proizvodom iz rastojanja tačke od obrtne ose i kvadrata ugaone brzine rotacije kad govorimo o normalnoj komponenti, a tangentna je proizvod iz rastojanja tačke od obrtne ose i ugaonog ubrzanja. A u našem zadatku, s obzirom da je ugaona brzina konstantnog intenziteta, očigledno je li tako da će ugaono ubrzanje biti jednako nuli. Znači, poluga se obrće konstantnom ugaonom brzinom, nema ugaonog ubrzanja, pa samim tim, jel tako, je i ova tangencijalna komponenta jednaka nuli.
A normalna komponenta je intenziteta R omega 0 na kvadrat s obzirom na dužinu ove naše poluge od R. I idemo nacrtati taj vektor. Uz ovu konstataciju da je znači ukupno ubrzanje tačke A upravo ova normalna komponenta ubrzanja. Dobro. Tačka B. Najprije ćemo tačku B posmatrati kao tačku poluge AB. A konstatovali smo da ta poluga izvodi ravno kretanje. Samim tim važi sve ono što smo pričali, jel tako, za ubrzanje tačke krutog tijela koji izvodi ravno kretanje. Što znači da ubrzanje tačke B možemo odrediti preko ubrzanja neke poznate tačke, pola, to je kod nas tačka A, i onog obrtnog ubrzanja tačke B oko toga pola, znači kod nas je to tačka A. Odnosno, AA plus, a rekli smo ovo obrtno ubrzanje, znači ta rotacija B oko A, opet ima dvije komponente, kao i svaka rotacija, tangencijalno i normalno. Pa imamo znači B normalno oko A i B tangencijalno oko A. Znači B normalno i B tangencijalno. Idemo ih odmah i nacrtati, znači te komponente. Što se tiče ubrzanja tačke A, tu smo završili, njega već znamo. B normalno oko A, rekli smo, uvijek je usmjereno od tačke B ka tački A oko koje tačka B vrši rotaciju. Pogledajmo, kao i ovdje, normalna komponenta ka centru rotacije. Ako je centar rotacije tačka A, normalna komponenta ubrzanja ka tom centru rotacije. Tangencijalna komponenta je naravno okomita na normalnu. Evo, ja ću to ovako nacrtati uz konstataciju da smo pravac pretpostavili, odnosno ne pravac nego smjer. Pravac znamo, znamo da je pravac okomica, jel tako, na AB, ali smjer ne znamo. Pa naznačimo to ovdje. Smjer je pretpostavljen. Ne možemo odrediti iz omega 0? Ne. Ne znamo koji je smjer ubrzanja, zato što mi ne znamo da li se ova poluga kreće ubrzano ili usporeno. Jel tako? Znači, ništa ne znamo o komponenti ugaonog ubrzanja ove tačke. Zato kažemo smjer pretpostavljen, a pravac znamo. Pravac je poznat. Znači, uvijek je to okomica na pravac koji spaja tačke A i B u našem slučaju. I sad ako pogledamo, ubrzanje tačke B je definisano vektorskim zbirom ove tri komponente. AA, B normalno oko A, te dvije jednoznačno znamo, ali tangencijalnu komponentu ne znamo, ni po intenzitetu, ni po ovome smjeru. Znači, ovo je pretpostavka. Pa samim tim mi ništa ne znamo ni o ubrzanju tačke B. Ne znamo mi sad koji će pravac imati ovaj ovdje vektor, niti ga možemo iz ove, samo ove jednačine izračunati. Znači, za sad ubrzanje tačke B definisano na ovaj način ostaje nepoznanica. Hajmo i ovdje da naglasimo da tačku B gledamo kao tačku poluge AB. Znači, tačka B kao tačka poluge AB. Već smo prethodno i kad smo brzine definisali rekli da tačku B možemo posmatrati kao tačku trougaone ploče. Pa sad ako tačku B posmatramo kao tačku ove naše ploče, šta možemo konstatovati za tačku B? Kakvu putanju opisuje tačka B pri rotaciji ploče oko ose kroz tačku C? Definitivno, je li tako? Ovo bi bio poluprečnik te putanje i tačka bi opisivala neku kružnu putanju, što znači da
Kako možemo sad predstaviti ubrzanje tačke B gledajući je kao tačku ploče? Kružnica putanja obavezno je li tangencijalno i normalno ubrzanje. Znači imamo B normalno plus B tangencijalno i hajmo opet naglasiti tačka B kao tačka ploče AB, odnosno ne ABC, nego BCD, je li tako? BCD. Ovo već u nastavku pomaže, jel, to što treba pomoći. Hajmo ih i nacrtati. Znači, znamo, jel tako, definitivno da je normalna komponenta ubrzanja ova ovdje usmjerena ka centru te naše kružne putanje, a tangencijalna komponenta će biti po pravcu, jel tako, tangente, odnosno okomice na ovu normalnu komponentu. Evo sad ću ja nju nacrtati ovako. Okomice, znači. I ista ova konstatacija. Pravac znamo, a smjer ove komponente smo pretpostavili. Moglo je ravnopravno da se nacrta vektor i ovu gornju, jel tako, stranu suprotnog smjera. Znači, hajte ovdje naznačite smjer vektora pretpostavljen. Smjer pretpostavljen, pravac poznat. Znači, smjer smo pretpostavili, a pravac nam je poznat. I sad ako posmatramo ove dvije vektorske jednačine, šta možemo da zaključimo? I jedna i druga definišu ubrzanje jedne te iste tačke. Znači, to je jedinstveno ubrzanje tačke. Što znači da između ove dvije jednačine slobodno možemo staviti znak jednakosti, jel tako? Pa ćemo to i uraditi. A B nam je jednako s jedne strane ovom zbiru, B normalno plus B tangentno, a s druge strane imamo ovo. Znači, prosto povežemo ove dvije jednačine, odnosno stavimo između njih znak jednakosti. Ovo ovdje bi bila tačka B kao tačka ploče, a ovo ovdje bi bila tačka B kao tačka poluge. Evo tako, ploča BCD. Poluga AB. I imamo jednu vektorsku jednačinu u kojoj su nam, da vidimo sad, koje veličine poznate, a koje nepoznate. Pa hajmo redom krenuti da ih ispišemo. Najprije ova B normalno komponenta. To je ova ovdje plava koju smo rekli da je u principu komponenta ubrzanja tačke B uslijed rotacije, jel tako, ploče. Pa čemu je jednak, čemu je jednak intenzitet ove normalne komponente ubrzanja? Rastojanje tačke B od obrtne ose puta kvadrat ugaone brzine rotacije. Znači, ugaona brzina ploče je rastojanje tačke B od obrtne ose koje je za ovu našu ploču stranica R i R. Hipotenuza je od trougla će biti r korijena iz 2, pa imamo znači r korijena iz 2 i evo zašto su nam, vidite, potrebne ugaone brzine. Sad ne možemo ništa od komponenata ubrzanja da riješimo ako prethodno nismo definisali ove ugaone brzine kroz dio zadatka gdje smo rješavali brzine. Omega ploče je omega nula. I evo normalne komponente ubrzanja tačke B. Tangencijalna komponenta bit će rastojanje tačke B od obrtne ose puta ugaono ubrzanje. Koliko nam je ovo ugaono ubrzanje? Ko je rekao nula? Ko je rekao nula ne mora da se javi, ali ćemo prokomentarisati. Zašto nula? A pretpostavila sam da ćete reći nula, jer posmatrate, jel tako, ugaona brzina, aha, to je konstanta, izvod te konstante je nula i eto pogrešnog zaključka. Evo zašto? Jer smo ugaonu brzinu kretanja ploče
dobili da je omega nula samo u ovom konkretnom položaju mehanizma. Čiji mehanizam promijeni položaj, pitanje je da li će ova ugaona brzina ostati nula ili će poprimiti neku drugu, jel tako, vrijednost za neki novi raspored brzina. Ako poprimi neku drugu vrijednost, onda više nije konstanta. Mi ne znamo da li je konstanta ili nije i polazimo od pretpostavke da ovo ugaono ubrzanje postoji, ali mi trenutno ne znamo koliko je. Ne znamo koliko je, ali možemo izračunati iz ove naše jednačine upravo postavljene, a onda ćemo, kad izračunamo, pokazati da li je nula ili stvarno postoji. Znači, ne znamo kolika nam je ova veličina, ostaje kao nepoznata. Jedna komponenta, druga, idemo na desnu stranu jednačine, ubrzanje tačke A, evo ga ovdje, već smo ga ispisali, ne trebamo dva put pisati, B normalno oko A. Šta smo rekli? Čemu će biti jednaka ova komponenta, a da ne tražite predavanja, jeli, da ne listate po svesci, hajmo izve zaključak. I to je obrtna komponenta, rotacija B oko A. Pa čemu će onda biti jednak intenzitet normalne komponente? A uvijek u ovoj formi, rastojanje puta ugaona brzina. Znači, koje je rastojanje i koja ugaona brzina? Znači, AB, rotacija tačke B oko tačke A, treba na rastojanje AB i kojom se ugaonom brzinom rotira poluga AB, pa onom omega AB ravno kretanja. Jel tako? Ugaona brzina ravno kretanja pa na kvadrat. Znači, potpuno ista, da kažemo, struktura obrazaca, samo malo razmisliti šta oko čega, jel tako, rotira. Znači, kad znate ove univerzalne formule za normalnu komponentu r omega kvadrat i tangencijalno r epsilon, samo primjenjujemo onda kroz ove naše dalje zadatke. AB je 2r, omega AB omega 0 polovina, pa imamo omega 0 na kvadrat, jel, kroz 4, ili r omega 0 kvadrat polovina za ovu normalnu komponentu obrtnog ubrzanja tačke B oko tačke A. I tangencijalna komponenta, slično ovo prethodnom, rastojanje tačke B od tačke A i puta ugaono ubrzanje ravnog kretanja. I ovdje važi ovo razmatranje koje smo i malo prije imali. Ne znamo koliko je to ugaono ubrzanje. Nećemo u startu zaključiti da je ono, jel tako, jednako nuli zbog konstantne ugaone brzine, jer mi ne znamo da li je ova ugaona brzina konstantna ili nije pri kretanju našeg mehanizma. Znači, sad kad bacimo pogled, 1, 2, 3, 4, 5 komponenata ili veličina u jednačini, od tih 5 veličina dvije nepoznate, jel tako? Znači, vektorska jednačina s dvije nepoznate veličine. A kako matematički, kakav sistem jednačina trebamo imati pa da možemo riješiti, jel tako, dvije nepoznate veličine? Pa trebaju nam dvije jednačine. Sistem od dvije jednačine, dvije algebarske jednačine s dvije nepoznate će u stvari nama dovesti do rješenja. Kako sad dobiti dvije algebarske jednačine od ove jedne vektorske jednačine? Šta ćemo uraditi? Projektovati na neki izabrani koordinatni sistem. Znači, sad kad ovu vektorsku jednačinu projektujemo na neka dva pravca koje možemo apsolutno proizvoljno izabrati. Znači, do nas i do konkretnog problema kojeg rješavamo, kako ćemo izabrati te pravce, mi dolazimo u principu do te dvije algebarske jednačine s dvije nepoznate veličine i to nam vodi ka rješenju. Hajmo mi sad neki pravac da izaberemo, recimo na način da vidimo šta će nam biti zgodno da ovo rješavamo. Neka bude, evo, ovako upravo koordinatni sistem. X horizontala, y vertikala. Znači, kao kad bi ovdje, jeli, postavili te koordinate, ali poslužit ćemo se ovim ovdje što smo napisali da možemo lijepo da pratimo. Znači, x projekcija naše vektorske jednačine, da vidimo na što će se svesti. Kako to radimo? Idemo vektor po vektor koji figuriše u jednačini i gledamo kakva mu je projekcija na naš izabrani pravac. Prvi vektor je b normalno, jel tako? Evo ga ovdje. Kakva mu je projekcija na našu izabranu horizontalu? Pa pozitivna, jel tako? B normalno puta kosinus 45 stepeni. Sljedeći vektor, znači plus b tangencijalno, evo i njega, jel tako? Kad ga projektujemo na horizontalu, također kosinus 45 stepeni.
Sljedeći je znak jednakosti, pa prelazimo na desnu stranu jednačine, ubrzanje tačke A. Evo ga. Da li ima projekciju na horizontalu? Nema. Nema je, ali ja ću staviti ovdje nulu, pošto prvi put radimo jeli, ovu projekciju, da pohvatate sve što smo radili. B normalno oko A, evo ga ovdje, upravo leži na horizontali, samo suprotno, jel tako, suprotno znaka od ovog našeg pozitivnog. Pa evo ja ću ovdje promijeniti to u minus B normalno oko A. I posljednja komponenta, jel tako, očigledno pravac vertikale, znači nemamo projekciju, pa ću ja opet staviti nula. Y osa, sve to ponovimo samo za drugi pravac. Prvi vektor B normalno, evo njegove, jel tako, Y projekcije, bit će B normalno, sinus 45, jel tako, s pozitivnim ovim predznakom. Sljedeća veličina, vektor B tangencijalno, evo ga ovdje, znači sad će mu negativna, jel tako, biti projekcija, jel pratite vi tamo iz ove lože, negativna projekcija, znači minus AB tangencijalno, sinus 45, znak jednakosti, pa idemo na desnu stranu jednačine, AA negativno, jel tako, također, B normalno oko A, e, sad je to horizontala, nema, jel tako, projekciju, stavit ću ja ovdje nulu. I B tangencijalno oko A, s ovom našom pretpostavljenom, jeli, pretpostavkom smjera, negativno, minus B tangencijalno oko A. Prije no što krenemo da rješavamo jednačinu, još jedan komentar. Primijetili ste da sam stala kod znaka jednakosti, jel, kad smo isprojektovali B normalno, pa B tangencijalno, pa ja rekla, aha, sad znak jednakosti, pa prelazimo na desnu stranu. Vodite računa, znači, kad radimo ovu projekciju, da se projekcija odnosi na konkretnu vektorsku jednačinu, koja glasi jedan plus drugi vektor jednako zbiru neka preostala, jel, 3, 4, 5, koliko ćemo ih imati. Tačno znamo šta je lijeva, šta desna strana jednakosti. Zašto ovo govorim? Ima studenata koji ispišu sve vektore u nizu, znači gledaju skicu, prišu projekcije po jednoj i po drugoj osi i na kraju stave jednako nula. Ili na kraju ne stave ništa. Znači visi onako neka jednačina u vazduhu koju potom rješavaju, znači očigledno nisu shvatili šta treba, jel tako, raditi. Vektorska jednačina, tražimo projekciju vektorske jednačine, tačno znamo gdje se nalazi znak jednakosti, ne može biti ni na početku, ni na kraju, pa da sve izjednačimo sa nulom, znači lijevo jednako desnom i držimo se od tako toga. Je li ovo bilo jasno? Na što sam vam skrenula pažnju? Hajmo mi sad rješavati našu jednačinu da primijetimo šta su nam bile nepoznate veličine. Pa ove dvije tangencijalne komponente, upratite da su te tangencijalne komponente u stvari nepoznate. Evo je jedna, je li tako? Evo je u drugoj jednačini i druga. Očigledno je li tako da ćemo najprije ovu po x riješiti i definisati jednu veličinu, pa ju uvrstiti u drugu jednačinu. Znači imamo da je AB tangencijalno, korijena iz 2 kroz 2, u stvari jednako. Idemo na ovu stranu, je li minus B normalno, korijena iz 2 kroz 2 i još minus B normalno oko A. Ili AB tangencijalno, korijena iz 2 kroz 2 će biti minus B normalno, sad uvrštavamo ove intenzitete koje smo prethodno napisali, R korijena iz 2, omega 0 kvadrat, korijena iz 2 kroz 2, očigledno je li tako da će se ove dvojke pokratiti, i minus B normalno oko A, to je ovih ovdje, R omega 0 kvadrat polovina. Koliko će nam ovo biti? R omega 0 kvadrat, R omega 0 kvadrat polovina, znači minus 3 polovine, je li tako? Minus 3 polovine R omega 0 na kvadrat. Minus 3 polovine R omega 0 na kvadrat. I tu vrijednost ću sad uvrstiti u drugoj jednačini, pošto nam je sinus 45 također korijen iz 2 kroz 2, zgodno nam je tako da ukupno ovu vrijednost uvrštavamo. Znači sad iz druge jednačine imamo da će B normalno, ili možemo odmah i uvrštavati, ajde da uvrstimo, znači u drugu jednačinu,
B normalno nam je R korijena iz 2, omega 0 kvadrat, korijena iz 2 kroz 2. Ova vrijednost je ovih ovdje naših, jel tako, minus 3 polovine, pa znači imamo minus i uvrštavamo opet minus 3 polovine R omega 0 na kvadrat jednako je s desne strane ubrzanje tačke A R omega 0 na kvadrat s negativnim predznakom i minus B tangencijalno oko A. Dvojke, jel tako, pokratimo i sad imamo R omega 0 na kvadrat plus 3 polovine R omega 0 na kvadrat. Dvije polovine i tri polovine, 5, jel tako, polovina. I uz ovih 5 polovina dodajmo i ovih minus desne strane. Kad prebacimo lijevo, bit će plus. I dobijemo da nam je AB tangencijalno oko A. Koliko u stvari? Opet dvije polovine i pet polovina, 7 polovina, ali sa predznakom minus, jel tako? Evo, ja se nadam da nismo napravili nikakvu grešku u računu. Već bi vi prijavili, jel tako, da ste upratili neku grešku. Ne prijavljujete ništa, pa smatrajmo da je nema. I hajmo prokomentarisati ove predznake koje smo dobili, minuse uz jednu i drugu tangencijalnu komponentu. Šta to u stvari znači? Da su one naše pretpostavke o smjeru bile pogrešne, jel tako? Znači, jedan i drugi minus, ovaj ovdje minus, pogrešna pretpostavka o smjeru vektora AB tangencijalno. I ovo ovdje također pokazuje da smo onu pretpostavku u stvari pogrešno uzeli. Pogrešna pretpostavka smjera. Pogrešna pretpostavka smjera. Dobro. Pa ako smo pogrešno pretpostavili smjer, šta bi to značilo za ovu tangencijalnu komponentu? Da je ona u stvari ovakva. A kakav nam je onda smjer ugaonog ubrzanja ploče? Pa upravo je li u skladu sa smjerom ove tangencijalne komponente. Evo ga zelenim naznačeno ugaono ubrzanje ploče epsilon p. I pogledajte, da li je jednako nuli ako smo dobili neku vrijednost za tangencijalnu komponentu ubrzanja? Pa definitivno nije. Sad odavde izračunamo koliko je tako ovo ugaono ubrzanje kao količnik iz AB tangencijalno kroz ova dužina R korijena iz 2. Ajde, možemo to ovdje i pokazati da će epsilon ploče biti AB tangencijalno kroz BC. Znači imamo 3 polovine R omega 0 kroz R korijena iz 2. Evo, možemo i ovako to da ostavimo. 3 kroz 2 korijena iz 2, je li tako? 3 polovine R omega 0 na kvadrat, dvojka ide dole, dvojni razlomak, gledamo tako i dobijamo ovu vrijednost. Nisam namjerno pisala minus zato što sam već na skici pokazala, jel tako, uzela u obzir taj minus pa obrnula smjer datog ubrzanja. Znači, ovo naše ubrzanje s intenzitetom kojeg smo gore zabilježili. Otegao se ovaj zadatak, jel tako? Tako je to sa radnim kretanjem. Ima šta pisati i raditi, ali evo, vjerujem da će upravo i zbog ovog zapisa kojeg ćete imati biti korisno kad budete sami vježbali, možda da pregledate ponovo i ponovite ovo sve što smo pričali ovdje zajedno. Dobro, još nismo završili zadatak. Tačka E, još ni na vidiku, jel? Idemo mi ka tački E, ali ne možemo do E prije no što ne riješimo, jel tako, tačku D. Pa ćemo sad
Ovo je sve, jel tako, prepisano, može ići sa table. Dobro, ubrzanje nam treba, njega neću izbrisati. Znači, ubrzanje tačke D. Čemu je sad jednako ubrzanje tačke D? Kružno kretanje ploče, rotacija ploče, čim tačka rotira ima kružnu putanju, čim ima kružnu putanju, D normalno plus D tangencijalno, tu nema, jel tako, nikakve dileme. Koliki su intenziteti ove dvije komponente? Evo, vježbamo svi zajedno. Rotacija tijela oko nepokretne ose, intenzitet ubrzanja, proizvod iz rastojanja tačke od ose i kvadrata ugaone brzine kad je u pitanju normalno, a tangencijalno je u funkciji ugaonog ubrzanja. Znači, u našem slučaju r puta, opet nam treba ugaona brzina ploče, omega 0 na kvadrat, a tangencijalna komponenta r puta 3 kroz 2 korijena iz 2 omega 0 na kvadrat. Idemo ih prikazati na ovoj našoj skici. Normalna komponenta ubrzanja tačke D. Pa uvijek usmjerena kao obrtno, jel tako, os. Znači, normalna komponenta ubrzanja usmjerena ka obrtnoj osi, a tangencijalna okomita, je li tako, na ovu normalnu. Znači, pravac znamo, a koji će smjer imati? Lijevo, desno. Šta je ključno? Ugaono ubrzanje. Znači, tu više nema proizvoljnosti, jer tačno znamo koji nam je smjer ugaonog ubrzanja, je li tako, ploče, i taj smjer određuje smjer tangencijalnog ubrzanja tačke D. Dobro, nećemo sad pisati u intenzitetu koliko je ukupno ubrzanje tačke D, jer nam to nije ni potrebno. Znamo ove dvije komponente i njih ćemo koristiti sad da bi definisali konačno ubrzanje tačke E. Šta smo rekli? Ova naša tačka E je i tačka poluge DE, a ujedno i tačka klizača, odnosno tačka koja se kreće po ovoj kružnoj putanji. Pa ako ovaj klizač ili tačku E gledamo kao tačku poluge DE, čemu će biti jednako ubrzanje? Ravno kretanje, je li tako, AD plus AE oko D, odnosno AD plus AE normalno i AE tangencijalno oko D. Normalna i tangencijalna komponenta obrtnog ubrzanja tačke E oko tačke D. Znači, ravno kretanje. Hoćemo naglasiti tačka E kao tačka poluge DE. A onda prelazimo na to da klizač ili tačku gledamo u principu, jeli, kao tačku koja rotira po ovoj kružnoj putanji. Opet kružnica kao putanja, što znači da opet imamo tangencijalnu i normalnu komponentu. AE kao zbir iz normalne i tangencijalne komponente. I evo i ovdje da naglasimo tačka E, evo stavit ću u zagradu klizač, kreće se po kružnoj putanji oko tačke O1. Evo, znači da nema nikakve dileme, jedna i druga jednačina na što se referišemo. I opet ona konstatacija kao što smo i prethodno imali. Pa tačka E ima jedinstvenu brzinu, ma kako je posmatrali, što sad znači da između ove dvije jednačine možemo staviti znak jednakosti, pa ćemo imati da je
ovo ubrzanje tačke D prethodno smo predstavili preko ove dvije komponente. Vidite zašto nam nije trebalo da sad određujemo koliki je ukupan vektor ubrzanja tačke D, pa se zbunjujemo sa nekim njegovim pravcem. Dovoljno je sad umjesto ubrzanja tačke D ubaciti ovaj vektorski zbir te dvije komponente, pa u stvari imati jednačinu, ja ću je još jednom napisati, a vi i ne morate ako... Evo, znači ovo je ovo naše ubrzanje tačke D. I ovo ostalo pripisujemo. Evo sad jednačine u kojoj malo više vektora je li nego u onoj prethodnoj, ali pristup je potpuno isti. Znači, a je normalno plus a je tangencijalno, što definiše ubrzanje tačke kao tačku klizača. I sve ovo s desne strane u stvari ova naša jednačina, tačka e kao tačka poluge. Hajmo intenzitete ispisati kao i malo prije što smo imali, da vidimo kolike su nam ove komponente. A, E, normalno. Kolika će biti ova komponenta, a ujedno i da je nacrtam, da znate koju određujemo. To je šta smo rekli, ovo ubrzanje klizača pri kružnom kretanju oko tačke O1. Evo je, A, E, normalno. A rekli smo da je taj intenzitet, koliki će biti? Rastojanje tačke E od obrtne ose, puta, kvadrat, ugaone brzine, mi smo i označili sa omega k, ugaona brzina rotacije ovog klizača, oko tačke O1. Znači, u našem slučaju, r što množi, omega, jel tako, 0 na kvadrat. Opet, konstatacija kad je u pitanju tangencijalna komponenta, ne znamo koliko je tako ovo ubrzanje, evo upitnika, račun će nam pokazati da li ga imamo ili nemamo, a sama komponenta, šta smo rekli, tangencijalna, uvijek okomita na normalnu i tu je ujedno ona tangenta na ovu kružnu putanju. Evo, znači, tangencijalne komponente ubrzanja tačke E, pravac znamo, a smjer smo pretpostavili, je li tako? Hajde, navedite to. Smjer. Smjer pretpostavljen. Idemo na ovu desnu stranu jednačine, ubrzanje tačke D. Evo, ovdje smo ispisali. D, odnosno E normalno oko D. Znači, sad posmatramo rotacija tačke E oko tačke D. Čemu je jednak intenzitet? Pa rastojanje između tačaka E, D puta ugaona brzina rotacije, u stvari ugaona brzina ravno kretanja ove naše poluge, znači omega D E na kvadrat. Ovo rastojanje nam je r korijena iz 2, ugaona brzina je omega 0 i evo da zabilježimo. I konačno, tangencijalna komponenta. Koju ne znamo po intenzitetu jer ne znamo koliko je ugaono ubrzanje ravno kretanja poluge. Hajmo nacrtati ove komponente. Normalna komponenta ubrzanja tačke D, odnosno tačke E, jel'i? A, E, normalno oko D, a tangencijalna komponenta okomita na normalnu. A smjer pretpostavljen.
Evo, znači, taj smjer opet ne znamo koji je, samo znamo pravac, smjer pretpostavimo. Da, pogriješila sam ja u ovome zapisivanju. Tačka E oko tačke D. Tačka E oko tačke D. I dobro, evo, sad smo sve pripremili, još da prođemo kroz projekciju ove naše jednačine. Pa ćemo za ovu projekciju ponovo, recimo, izabrati x, y, pravac, evo, uobičajeno kako smo i navikli. Opet naglašavam, izbor pravaca je potpuno proizvoljan. Mogli smo postaviti, recimo, x pravac duž štapa DE i okomit pravac, jeli okomito na pravac DE. Potpuno proizvoljno biramo na koje ćemo pravce projektovati. Uvijek treba obratiti pažnju, hoćemo li u tim projekcijama eliminisati neku od naših nepoznatih veličina. Pa evo ovdje po y upravo eliminišemo jednu ovu EE tangencijalnu, je li tako? Kao što bi izborom ovog pravca eliminisali E tangencijalno ako D. U tom smislu je sve jedno šta ćemo izabrati. I evo, x pravac i projekcija ove naše vektorske jednačine. Prvi vektor AE normalno, evo ga, upravo leži, je li tako, na horizontali. Tangencijalna komponenta, drugi vektor nam je po pravcu y, nema projekciju na x. Znak jednakosti i prelazimo na desnu stranu jednačine. D normalno, evo ga, to je sad po pravcu, jel tako, vertikale, nema projekciju. D tangencijalno, upravo na horizontali, samo minus predznaka. Minus D tangencijalno. A E normalno oko D, evo ga ovdje, imat će negativnu, jel tako, projekciju, minus, šta smo rekli, E normalno oko D puta ugao je 45 stepeni. To je ova ovdje. I konačno, E tangencijalna oko D, evo ga ovdje, i ta projekcija, je li tako, ova po horizontali negativna, znači minus A E tangencijalna oko D, kosinus 45 stepeni. Jedina nepoznata veličina nam je upravo ova, je li tako, tangencijalna komponenta. Ajde, možda je zgodno da je odmah odavde izrazimo kolika je. A E tangencijalna oko D, korijena iz 2 kroz 2. A, gledat ću ovako da sam tu komponentu prebacila lijevo pa je postala pozitivna, a ovu E normalno ću prebaciti desno pa će ona biti negativna. Jeli? Znači negativna AE normalno, a AE normalno je ovih ovdje R omega 0 na kvadrat. Pa imamo onda, ajde da navedemo da je ovo AE normalno. Jeli? AD tangencijalno. D tangencijalno, evo ga ovdje, 3 kroz 2 korijena iz 2, r omega 0 na kvadrat, i imamo ovih minus a e normalno oko d, evo ga ovdje, r korijena iz 2, omega 0 kvadrat, i još puta korijena iz 2 kroz 2, pa će se dvojke izgubiti u ovom zadnjem proizvodu, a E tangencijalno oko D će biti svaki član, jel tako, sadrži ovih minus R omega 0 na kvadrat. Prvi i posljednji su po jedinica, znači dvojka imamo i ovaj je plus 3 kroz 2 korijena iz 2. Evo, možemo to ovako zabilježiti. A naša druga jednačina će sad biti projekcija, jel tako, po y pravcu ove vektorske jednačine. Pa idemo i nju da ispišemo. Prvi vektor E normalno. E normalno, to je ovaj ovdje, njegova projekcija je, jel tako, nula.
Drugi vektor E tangencijalno, evo ga, dole sam ga orijentisala, za ovaj koordinatni sistem bit će minus, znak jednakosti. Idemo na desnu stranu jednačine. D normalno. D normalno će biti pozitivno. D tangencijalno. Ovdje, to je, aha, dobro, dobro, hvala za intervenciju. To je ovaj član prije znaka jednakosti, pa D tangencijalno, je li tako? N normalno smo rekli da je nula. E normalno oko D. Samo malo, nisam ja nešto ovdje napisala kako treba da korigujemo. Idemo. E normalno je nula. Ova je E tangencijalno negativan. D normalno, evo ga ovdje, rekli smo je pozitivan. A ja sam napisala slovo T umjesto, no, je li tako nešto bilo? Ja? Pa onda idemo na D tangencijalno, to je ovaj vektor, sad je njegova projekcija nula. Pa je sljedeći E normalno oko D, evo ga. Na Y pravac, očigledno će, je li tako, plus projekcija biti, plus AE normalno oko D, ugao je sinus, je li 45 korijena iz 2 kroz 2. I imamo posljednji vektor, AE tangencijalno oko D, evo ga, projekcija je negativna, AE tangencijalno oko D, isto je 45 stepeni, evo odmah da napišemo da uštedimo jedan red pisanja. Jel? Dobro, i sad ako pogledamo, ovo nam, jel tako, treba, ovo smo upravo izračunali iz gornje projekcije, pa će AE tangencijalno biti u stvari minus D normalno, minus AE normalno oko D korijena iz 2 kroz 2 i plus ova naša komponenta, idemo da ih uvrstimo, D normalno. D normalno R omega 0 na kvadrat sa predznakom minus, jeli? Pa minus AE normalno oko D je ovih ovdje R korijena iz 2, omega 0 na kvadrat i puta korijena iz 2 kroz 2. I plus ovo E tangencijalno oko D kojeg smo mi izračunali s predznakom minus, pa ćemo uvrstiti taj minus R omega 0 na kvadrat, 2 plus 3 kroz 2 korijena iz 2 i još puta ovih ovdje korijena iz 2 kroz 2. Ove ćemo dvojke da ukinemo. Očigledno je li tako da će nam ova komponenta biti negativnog predznaka? Je li tako? Minus, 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 sve članovi imaju predznak minus. Šta je konstatacija? Pa da smo i ovdje, je li tako, smjer pogrešno pretpostavili da je u principu, evo idemo to odmah da korigujemo, ovo je pravi smjer i s tim smjerom u stvari dobijamo ugaono ubrzanje klizača EK da je ovako. I konačno, evo da ispišemo. Da će ovo biti jedan, drugi je tako negativan član, to je minus 2. I imamo minus u ovoj ovdje zagradi minus 2 i minus. U stvari množimo se korijena iz 2 kroz 2, pa će to biti minus korijena iz 2 i minus, to i to pokratimo, 3 četvrtine, je li tako? I minus 3 četvrtine. Evo ga. A, E, tangencijalno. Minus, znači plusevi, ovdje sam ja pogriješila, nisu minusi, svi su, jel tako, plusevi, jer sam minus napisala ispred zagrade, znači 1, 2, pozitivna dvojka i ovaj posljednji član. 3 četvrtine, 8 četvrtina, sve skupa, jel 11 četvrtina,
plus korijena iz 2. E, to je to. Kad budete prerađivali zadatak, ostavlja mogućnost da je negdje nešto pobjeglo u ovom računanju, ali principijelno što se tiče projekcije vektora, svih projekcija koje smo radili, to je korektno. Jel ima pitanja? Nema pitanja? Ako nema, vidimo se u ponedjeljak.